Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu o skupino muhađira. Poslušajte ovaj hadis. Allahu ekber. O skupino muhađira. Pet stvari kada vam se pojavi, a molim Allaha da ih ne doživite. Prva stvar, kaže Allahu poslanik, neće se u jednom društvu proširiti nemoral da ga ljudi počnu činiti javno, a da neće biti iskušani bolestima koje nisu bile poznate prije. Pogledajte sada medicinu. Toliko je bolešću ga više ne mogu dati imena novim bolestima. Zašto? Zato što su ljudi nemoralni. Zato što se proširio nemoral. Sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, Allahov poslanik je jasno dao odgovor. Neće se nikada u jednom narodu proširiti nemoral toliko da ga javno čini, a da se neće među njima pojaviti bolesti koje nisu bile poznate njihovim sunarodnjacima.